Vaterpolisti Valisa, rođeni 1993. godine, učestvovali su proteklog vikenda na kvalifikacijama za Kup Srbije u sezoni 2008-2009. Prvi deo takmičenja održan je u Leskovcu, a pored valjevskog tima igrale su ekipe Niš 1, Niš 2, Rasina, Jagodina, Kraljevo, Goč i Leskovac. Put Juga Srbije krenulo je 13 vaterpolista predvođeni trenerima Đorđem Makuljevićem i Aksentijem Mitrovićem. Valisovci su pretrpeli poraze od ekipa Kraljeva 16:9, Rasine 9:8 i Niša 1 15:4, dok su jedinu pobedu ostvarili savladavši Leskovac 9:4. Drugi deo kvalifikacija održat će se u Kruševcu počevši od 13. februara, a put stare srpske prestonice Valjevci kreću sa skorom jedna pobeda i tri poraza, što im daje realne šanse za prolazak u dalji tok takmičenja Kupa Srbije. Ovome dodajemo vest da su fudbaleri kluba malog fudbala Pionir Komerc Vagon iz Valjeva proteklog vikenda savladali ekipu Zvornika 2:1 golovima Radojičića i Jovanovića. Valjevci trenutno zauzimaju šestu poziciju na tabeli druge lige Srbije u malom fudbalu, a narednog vikenda Pionir Komerc Vagon putuje na Megdan favorizovanoj ekipi Užica.